Svet podnosi starca samo ako je bogat ili duhovit. U ljubavi, kao i u religiji, sve počiva na osjećanju i na verovanju u neverovatno. Zlo i nesreća ne dolaze od Boga, već od čoveka. Velika je nesreća kad čovek ne zna šta hoće, a prava katastrofa kad ne zna šta može. Najbolji prijatelji, to su oni u čijem društvu možemo da ćutimo, a da se ipak osjećamo dobro, kao i da najsrdačnije razgovaramo. Treba se čuvati više sebe nego svih svojih zlotvora. Čovjek se ne boji samo opasnosti koje postoji, nego još više opasnosti koju sluti. Boji se i mogućeg i nemogućeg. Uobražene opasnosti su najdublje i uobraženi neprijatelji su najkrvoločniji. I za čudo, nijedan čovjek ne ume da odmeri sreću koju ima, nego samo sreću koju nema. Prva osobina primitivnog čoveka, to je da se boji svega što ne razume, a na prvom mestu se boji pameti. Uostalom, nikad čovek prema čoveku nije pravedan, nikad voli, nikad mrzi. Čovek koji nije hrabar ne može biti ni pošten, jer za poštenje su potrebne žrtve kakve kukavica ne ume da podnese i potrebna je velikodušnost koju on ne može ni razumeti. Nije žalost što često rđavi i glupi ljudi ipak dobro žive. Žalost je samo kad glupi i zli ljudi otmu mesta pametnim i čestitim.